U Kur'anu imate na 13 mjesta Allah Đelešanu koristi frazu feuzul azim, veliki uspjeh. I u svim kontekstima ovih 13 ajeta spominuti su u kontekstu ahireta. Nema na dunjalku veliki uspjeh. Samo ima veliki uspjeh na ahiretu. A veliki uspjeh je spasiti se džehennemske vatri, dobro položiti račune na sudnjem danu i ući u džennet. To je feuzul azim, to je veliki uspjeh. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Kaže Allah Đelešanu, Allah je obećao mu'minima džennete, kroz koje će rijeke teći i edenske vrtove. Ali kaže Allah Đelešanu, Allahovo zadovoljstvo je veće od svega toga. Allahu akbar. I kaže, zalike el feuzul azim, to je istinski uspjeh. Da Allah bude zadovoljan sa tobom. Taj, braću moja draga i cijenje sestre, dan o kojim govorimo, o gdje možemo zaslužiti taj istinski i veliki uspjeh, je opisan u kuransko-hadijskim tekstovima za koje smatram da su vama poznanica, izuzetno teškim opisima koji ostavljaju velikog traga na insana. Zato ćete naći u Kur'anu, skoro na svakoj stranici Kur'ana, ajeti koji govori o sudnjim danu. Oni odgajaju insana. Poslušajte samo nekoliko ajeta, a knjige su o tome i napisane. Kako je težak taj dan? Kaže Allah Đelešanuhu u suri Zumer, فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. Kako ćete, kaže Allah, kako ćete, ako ostanete nevjernici, sačuvati se dana koji će djecu, taj dan koji će djecu osjediti? Allahu akbar. Samo kada bi razmišljali, dan toliko težak, dijete osjedilo. Kaže Allah Đelešanuhu u suri Hajj, Ja ejuhan nasu taku rabbekum inne zelzelete sa'ati še'un azim. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. Kaže uzvišeni Allah, o ljudi, bojte se Allaha, doista je potrije sudnjeg dana nešto veliko. Kaže, tog dana ćeš vidjeti da će dojilje zaboraviti ono što doji. Trudnice će pobaciti plodove i vidjet ćeš ljude da su pjani. A kaže, nisu pjani, već je Allahova patnja teška. Allahu ekber, pazi. Majka da zaboravi svoje dijete. Žena, vi znate kako žena da bi dobila, ili hajde kažemo da ima spontani, šta treba da uradi, koliko treba da je neko ustraši. Kaže, vidjet ćeš ljude pjane, a nisu pjani. Allahova je kazna teška. Djeca osjedila, žene pobacile plodove, majke zaboravile svoju djecu, ljudi kao pjani. Zašto? Zato što je Allahova kazna teška.